Manifestacija Boemske noći u Srpskoj Crnji i ove godine privući će veliki broj posetilaca, koji će zasigurno uživati kako u dnevnom, tako i u večernjem programu, što nam je ovom prilikom potvrdio i direktor turističke organizacije opštine Nova Crnja, Nikola Tolčin. Ovim putem želimo da pozovemo sve gledalce vaše televizije, da budu naši gosti. Manifestacija počinje 21. jula u četvrtak svečanom liturgijom. Nakon toga nas očekuje etno bazar, gde učestvuje veliki broj udruženja i proizvođača iz širom naše države Vojvodine, Banata. Također, nakon toga nas očekuje dečije popodne koje smo zamislili u muzeju Đure Jakšića, koje će se ogledati u likovnoj dečijoj radionici i druženju sa maskotama Miki i Mini Maus. Nakon toga uveče imamo zvanično veliko svečano otvaranje manifestacije, gde ćemo zapravo prvi put predstaviti knjigu i promovisati je kolonizacija Srpske Crnje u periodu od 1945. do 1948. i uživat ćemo uz naše tamburaše. To je za četvrtak otvaranje, nas očekuju još tri dana posle toga, ako se ne varam, i šta je to što ste pripremili u ta naredne tri dana? Tako je, što se tiče narednih tri dana, također smo pripremili šarenolik program koji će se ogledati u različitim takmičenjima, kao što je takmičenje u kuvanju riblje čorbe, lovačkog gulaša, takmičenje u pecanju za decu i odrasle, turnir u šahu, također nas očekuju koncerti, petak, subota i nedelja na bazenu. Mi to volimo da kažemo žurke na bazenu na koji su svi pozvani. U petak nas očekuje Bane Mojićević, u subotu dance grupa Trike Fix i u nedelju veliki koncert Seke Aleksić. Ja verujem da će svi oni koji budu došli naći nešto za sebe i za one koje budu poveli sa sobom, i to je, ja verujem, dobar razlog da svi dođu i da posete Boemske noći u Srpskoj Crnji. Baš tako, eto, pozivamo i sve vas da budete deo ovih Boemskih noći. Još jednom samo da ponovimo dan i datum i od koliko do koliko. Od četvrtka 21. jula do nedelje 24. Bogati i raznovrstan program je siguran uslov za dobar provod, koji vas očekuje u Srpskoj Crnji od 21. do 24. jula.